Košarkaši Partizana igraće naredne sezone u Euroligi. Srbija će naredne sezone imati dva predstavnika u elitnom takmičenju. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Pored Crvene zvezde, koje je to pravo stekla osvajanjem ABA lige, u Euroligu će i Partizan, koji će dobiti specijalnu pozivnicu, saznaje Sportski žurnal. Predstavnici elitnog takmičenja, koji su nedavno boravili u Beogradu, izrazili su spremnost da pored šampiona ABA lige, još jedan tim sa ovih prostora dobije specijalnu pozivnicu za narednu sezonu. Do svega ovoga dolazi iz razloga izbacivanja ruskih klubova iz elitnog takmičenja. To otvara dodatno mesto, a ovi region je konačno dobio šansu da dobije više od jednog predstavnika u eliti. Partizan je dobio prednost ispred Valencije i Burse, koji su bili glavni kandidati. Status CSKA iz Moskve, koji ima A licencu, još uvek nije poznat.